Prema usvojenim zaključcima, migranti koji su spašeni u moru u skladu sa međunarodnim pravom trebali bi biti primljeni u kontrolirane centre u državama članicama. Centri bi se uspostavili na dobrovoljnoj osnovi, a omogućit će se odvajanje ilegalnih migranata koji će biti vraćeni od onih kojima je potrebna međunarodna zaštita. Sve mjere u kontekstu kontroliranih centara bit će na dobrovoljnoj osnovi. Dugo smo pozivali na ova područja zaštite, sigurne zone, privatne centre, kako god ih zvali izvan Europe. Ova ideja naišla je na podršku i sada je u tekstu. Evropska saradnja je pobjedila. Evropa će morati dugo vremena živjeti sa migracionim pritiscima. Moramo stojeći podnijeti taj izazov, ali i istovremeno da očuvamo naše vrijednosti. Bili su to dugi pregovori, ali mi smo zadovoljni. Dogovoreni kompromis uključuje načelo da svi brodovi moraju poštovati zakone, dakle i nevladine organizacije, da se ne miješaju u operacije obalne straže na Libijskoj obali. Postignuti kompromis ne uključuje dogovor oko sistema azila, o čemu nema saglasnosti među članicama Unije, ali predstavlja ključni, iako nepotpuni, odgovor na pitanje koje u ovom trenutku najviše dijeli Evropu. Lideri su se složili da pojačaju unutrašnje provjere kako bi zaustavili tražioce azila da slobodno izaberu zemlju kojoj će se prijaviti za azil. Nakon intenzivnih diskusija o možda najtežoj temi za Evropsku uniju, došli smo do dobrog dogovora. Evropski čelnici su također dogovorili jačanje vanjskih granica i veća financijska sredstva za Tursku, Maroko i druge sjevernoafričke zemlje radi sprječavanja ilegalnih migracija prema Europi. Premijer Hrvatske, naše najbliže evropske članice, rekao je da u toj zemlji neće biti kontroliranih centara za prihvat migranata. To ovisi prije svega onim zemljama gdje će ti brodovi pristajati, oni uglavnom pristaju, kao što znate, u Italiju i na Maltu. Čelnici su pozvali Evropsko vijeće i komisiju da što prije istraže koncept regionalnih platformi za iskrcavanje u saradnji sa trećim zemljama i sa visokim predstavništvom UN-a. Uz pomoć tih platformi razbio bi se model krijumčara ljudima i tako spriječili tragični gubici života, eliminiranjem poticaja za kretanje na opasan put, navedeno je u zaključcima.